meni je nezamislivo recimo bio ovaj turnir balon u ABA 2 u Banja Luci, tad igrala neka utakmica i Gokea i sudio Ilija Belošević. I mi u Banja Luci sjedimo, on i ja u nekom kafiću i dolaze dvojice sudija iz ABA 2. Sad oni prolaze, ja kažem, ovo je trao moć, kao što poznajete se s Ilijom Beloševićem. To što su Ronaldo i Messi u futbalu, to je Ilija Belošević u svetskom i evropskom suđenju. Najveći nivo, to je vrh piramide, ono sudija najvećeg nivoa i najvećeg dostignuća koji je postigao i što neće niko postići. I sad ja njima, kao kažem, sad njima govori jedan direktor takmičenja, izvolite, sjedite s nama i govorim najbolji sudija na planeti, kao sjedite s nama, oni kao ne, kao ono, kao, što, oni, ja verujem, oni su pitali ko je on.